Izvolite, kolega Đokiću. Zahvaljujem, poštovani predsedavajući. Poštovana guvernerko sa saradnicima, poštovani narodni poslanici, uvođenjem digitalizacije kao prioriteta Vlade Srbije, koji označava unapređenje korišćenja informaciono-komunikacionih tehnologija u svim oblastima, a pre svega u privredi i državnoj upravi, javila se potreba i da se ta oblast uredi i odgovarajućim zakonima. Upravo ovaj zakon, dakle Zakon o zaštiti korisnika finansijskih usluga kod ugovaranja na daljinu, predstavlja jedan od ključnih zakona iz oblasti digitalizacije, koji zajedno sa Zakonom o elektronskom dokumentu, elektronskoj identifikaciji i uslugama od poverenja u elektronskom poslovanju i Zakonom o elektronskoj upravi zaokružuje zakonsku celinu i doprinosi korišćenju informaciono-komunikacionih tehnologija u oblasti finansijskih usluga. Pošto su osnovni ciljevi donošenja ovog zakona unapređenje prava korisnika finansijskih usluga, kao i njihova dodatna zaštita preciziranjem određenih praktičnih pitanja kod ugovaranja na daljinu i usklađivanjem domaćeg zakonodavstva sa zakonodavstvom EU, gde je ova oblast već uređena, njegov značaj je još veći. Zbog navedenog, podsticajni regulatorni okvir je veoma važan faktor srpske digitalne ekonomije, jer digitalna ekonomija zahteva moderan regulatorni okvir, a inovacijama treba podsticati stvaranje socio-tehnološke infrastrukture za novu formu novca i početak istorijske transformacije novca, onog papirnog novca, u digitalni novac. Realizacijom ovog zakona i digitalizacijom društva obezbedio bi se sveukupni razvoj Republike Srbije, ali i unapređenje sistema odbrane. Srbija se već svrstala u 10 najboljih zemalja u Evropi u razvoju e-uprave, a digitalizacija će u naše živote unositi sve sadržajnije i dinamičnije promene. Naš je zadatak da stvorimo zakonske okvire za taj proces, te vas pozivam da usvojimo predložene zakone. Hvala.